Vrijednost BiH izvoza u 2013. godini iznosila je 8,6 milijardi maraka, a uvoza 14,9 milijardi. Rezultat – deficit od 6,3 milijarde maraka. Ovo je godišnji izvještaj Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine. Pozitivan makroekonomski trend u Bosni i Hercegovini već godinama je vanjsko-trgovinska razmjena. U posljednjih 5 godina vanjsko-trgovinski deficit BiH se lagano smanjuje, izuzev kriznih 2011. i 2012. godine. 2009. godine iznosio je 6,4 milijarde maraka, 2010. je smanjen za dodatnih 400 miliona, a onda 2011. ponovo skok na 6,7 milijardi. Rekordno visok deficit BiH je ostvarila 2012. godine 6,8 milijardi maraka. Vrijednost uvoza Bosne i Hercegovine u 2013. godini iznosila je 8,6 milijardi konvertibilnih maraka, a uvoza 14,9 milijardi konvertibilnih maraka, što je rezultiralo deficitom od 6,3 milijarde km i pokrivenošću uvoza izvozom od 57,87%. Ovi pokazatelji pokazuju osjetno poboljšanje vanjsko-trgovinske razmjene u odnosu na 2012. godinu, jer je izvoz povećan za 5,03%, uvoz je smanjen za 0,56%, a deficit je manji za 7,34%. Ovaj trend tradicionalno kreiraju isti izvoznici. Vodeći izvozni proizvodi su automobilska sjedišta 577 miliona, električna energija 471 milion i aluminij 397 miliona maraka, a vodeći uvozni sirova nafta, naftni derivati i automobili te druga motorna vozila. Najveći izvoz u 2013. godini ostvaren je na tržištima Njemačke 1,35 milijardi km, Hrvatske 1,22 milijarde km, Italije 101 milijarda km, Srbije, Slovenije i Austrije. Najznačajnije promjene desile su se u odnosu na izvoz na tržište Evropske unije, najvećim dijelom zbog izlaska Hrvatske iz CEFTA-e. Očekuje se da će se pozitivan trend izvoza BiH nastaviti, naročito ukoliko BiH firme dobiju odobrenje za izvoz prehrambenih proizvoda, mlijeka i mliječnih proizvoda na tržište Evropske unije. Poštovani gledalci, govorimo o godišnjem izvještaju Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine. Naš gost je gospodin Zdravko Marinković, vršilac dužnosti sekretara komore. Dobar dan, dobrodošli u studio. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, generalno, da li ste zadovoljni rezultatima za 2013. godinu? Pa, naravno da smo zadovoljni. Prošla godina je bila opterećena brojnim problemima, prije svega sa privrednog aspekta, ali komora je nastojala i ja se nadam po ocjeni mnogih privrednika i uspjela da opravda svoje postojanje i svoj rad. Najbolje bismo možda pokazali djelatnost komore u prošloj godini kroz nekoliko brojki. Imali smo negdje preko 300 privrednika, odnosno kompanija, koje su posredstvom, zahvaljujući komori ili uz učešće komore i njen angažman bili u inostranstvu u potrazi za novim tržištima, novim partnerima. To smo radili putem 7-8 sajamskih manifestacija, putem niza privrednih delegacija koje je organizovala ili komora ili privrednih delegacija gdje smo učestvovali u sastavu predstavnika naše državne vlasti. Evo, koji su to strane privredne delegacije koje su bile zainteresirane za saradnju sa Bosnom i Hercegovinom? Pa imali smo nekoliko delegacija koje su dolazile u Bosnu i Hercegovinu. Bili smo interesantni Italijanima, Turcima, zemljama Golfskog zaliva i tako dalje. Mi smo također išli na nekoliko destinacija gdje smo smatrali da možda za naše privrednike možemo naći prostora. Prije svega tu bih izdvojio Rusiju kao interesantno područje, također zemlje Golfskog zaliva i tako dalje. Čini mi se da smo u prošloj godini gledano na takav način napravili dobar rezultat. On se može potkrijepiti još jednom činjenicom, a to je da je nakon niza tih sajamskih manifestacija došlo do konkretizacije poslova naših privrednih subjekata sa inostranim partnerima, tako da je nakon sajmova na koje smo vodili naše privrednike došlo do potpisivanja nekih 10-15 milijuna evra ugovora, a očekuje se realizacija ugovorenih poslova u još iznosu od nekih 5 milijuna. Dakle, sa tog aspekta jako dobar posao. Također, treba napomenuti nešto što je posebno važno za djelatnost komore,
a to su organizacija raznih događaja u komori koji se tiču privrede, edukacija, seminara, privrednih susreta i tako dalje. Takvih događaja u komori je bilo preko 70. Kroz komoru je dakle prodefilovao veliki broj privrednika, imali su mnogo što čuti i od domaćih, a i od stranih eksperata i naravno ono što je posebno važno, privrednici se u komori okupljaju da bi artikulisali svoje stavove i da bi te stavove komora mogla na adekvatan način prenijeti državnim organima kada je u pitanju domaća legislativa. Evo, koji su to domaći proizvodi bili interesantni upravo za strane privredne delegacije? U osnovi, ja mislim da nekoliko privrednih grana Bosne i Hercegovine ima realne izglede da značajnije učestvuje u spoljnotrgovinskoj razmjeni. To je prije svega drvo, odnosno industrija namještaja. To je metalna industrija, to je građevinarstvo u širem smislu riječi, dakle i investicije, i izvođenje radova, ali i građevinska industrija. Naravno, tu je turizam kao nezaobilazna grana privrede koju ne smijemo nikako zaboraviti. U zadnje vrijeme se tekstil kao dio prerađivačke industrije pojavljuje i pledira da zauzme značajno mjesto. On je svakako značajan. Reći ću vam da tekstil učestvuje uvijek negdje na oko 12% do 13% ukupnog izvoza Bosne i Hercegovine. Ono što je nama jako interesantno je da trebamo tekstil nastojati pozicionirati što više u Evropi. Tekstilna industrija naša je sa aspekta mogućnosti veoma snažna. Ono što je sada vjerovatno budući korac koje treba preduzimati jeste da se naše kompanije iz oblasti tekstilne i kožarske industrije polako počnu preorijentisati na proizvodnju svojih vlastitih proizvoda i što više izlaziti iz sistema lon poslova. Evo, s kojim državama u prethodnoj godini smo imali najbolju vanjsku trgovinsku saradnju? Pa ja bih najprije regionalno to posmatrao i rekao da je Bosna i Hercegovina i Evropska unija najinteresantnije izvozno područje i da sa Evropskom unijom Bosna i Hercegovina ostvaruje preko 70% svoga izvoza. To je jedna velika cifra. To je ogromna cifra i to je posebno značajno. U okviru Evropske unije posebno bih istakao nekoliko zemalja, prije svih Njemačku, sa kojom imamo skoro pa uravnoteženu razmjenu, što je jako interesantno. Zatim je tu Italija, Austrija, od neevropskih zemalja, ali sa tla Evropske unije, evropskog kontinenta i Švajcarska veoma interesantna destinacija. Dakle, sve to pokazuje da BiH proizvodi imaju kvalitet, da naše kompanije imaju znanja i mogućnosti da svojim proizvodima ravnopravno konkurišu na tlu Evropske unije. Po mišljenju i mom ličnom, a i po mišljenju komore, Evropa je tržište u kojem moramo konstantno gledati i tražiti načina kako da što značajnije budemo prisutni tamo. Dakle, Evropa je nešto na što definitivno trebamo biti fokusirani u narednom periodu. Pa i put Bosne i Hercegovine ka Evropi je već na neki način i definisan i zacrtan. Relativno je pitanje koliko ćemo brzo mi se naći značajnije u evropskim integracijama, ali privreda polako vidite da skoro pa sama sebi krči put. Evo, najveće povećanje u izvozu prošle godine prema vašem izvještaju je ostvareno i u izvozu električne energije. Koliko je to doprinijelo u stvari povećanju, odnosno smanjenju vanjsko-trgovinskog deficita naše zemlje? Pa vi ste vidjeli da je Bosna i Hercegovina za čitavu prošlu godinu u stvari napravila nekakav pomak kad je u pitanju razmjena ukupna sa svijetom. Govorimo o robnoj razmjeni. Električna energija je velik potencijal Bosne i Hercegovine. Ja mislim da mi još u tom segmentu nismo na svojim nogama, da kažem, na pravi način, da tu ima još mnogo prostora, posebno kad se uzmu u obzir investicije koje prestoje u Bosni i Hercegovini. Naravno da je to posebno važno i dobro je da imamo jednu takvu značajnu granu privrede kao što je elektrokompleks ukupno. Značajno je doprinio i mi smo u prošloj godini u stvari imali pokrivenost uvoza izvozom negdje oko 58%. Električna energija u tom dijelu je značajno doprinijela. Mislim da je tekstilna industrija posebno važna, da je važna drvna industrija, odnosno industrija namještaja, metalni kompleks ukupno
kad je u pitanju i rude, i metalna, i elektroindustrija, i autodijelovi. I rekao bih ovaj jedan segment koji je za Bosnu i Hercegovinu posebno važan, to je industrija automobilskih sjedala i preslaka koje radi naš Prevent. To je jedan značajan kapacitet koji značajno u pojedinačnom smislu, rekao bih, utiče na izvoznu mogućnost BiH. Evo, kako se nosimo sa ulaskom Hrvatske u Europsku uniju? Koji su to izazovi koje mi trebamo da prevaziđemo? Pa prošla godina je bila sa aspekta ulaska Hrvatske u Europsku uniju jako interesantna u dijelu koji se odnosio na komentare i u štampi i među stručnjacima i tako dalje. Sa 1.7. ovo vrijeme koje je iza nas, dakle 6-7 mjeseci, je pokazalo da tu nije bilo potrebno očekivati takve strahove kakve smo mi svi skupa možda imali. Najveći problem privrede Bosne i Hercegovine ili dijela privrede koji se pojavio sa 1.7. jeste agroindustrijski kompleks i nemogućnost izvoza naše prehrambene industrije u Hrvatsku gdje smo imali tradicionalno dobar odnos. U ovom ostalom dijelu ja mislim da se u biti ništa nije značajnije promijenilo, osim što je možda Bosni i Hercegovini i pomoglo u nekim stvarima. Zabilježen je pad uvoza roba iz Hrvatske za nekih 100-200 miliona. Istovremeno je zabilježen i pad našeg izvoza u Hrvatsku, ali za svega 40 miliona. Ja mislim da se on uglavnom odnosi na ovaj agrokompleks i to je naš problem u stvari koji nas tišti već nekoliko godina. Kad pogledate, tu smo onda i smanjili deficit. Tu smo smanjili deficit na značajan način, ali ostao nam je problem. Ostao je problem prehrambenog sektora, jer još uvijek BiH nije zaokružila svoje zakonodavstvo na pravi način da bi na bazi tako zaokruženog zakonodavstva naše kompanije mogle nesmetano voziti u Evropsku uniju. Evo, nedavno je u Bosni i Hercegovini boravila inspekcija FBO, to je inspekcija koja se bavi kontrolom u domenu mlijeka. 5 kompanija iz Bosne i Hercegovine je nominovano da dobije izvozne brojeve ukoliko nakon tog inspekcijskog nalaza se pokaže da je proces u redu. Mi se nadamo i vjerujemo da će to biti korektno. Evo, nedavno ste izjavili da je od velike važnosti da privreda bude pozicionirana na pravi način. Koji je to način? Evo, objasnite. Pa, iz domena Spoljnotrgovinske komore mi to gledamo na svoj način. Postoje dva, u stvari, bazna stuba da bi naša privreda imala šanse u inostranstvu. Jedan je uređenje ambijenta u Bosni i Hercegovini. Ako nemate kod kuće uređeno stanje, onda nemate šta ili ne možete ni biti konkurentni vani. Dakle, po vašem mišljenju, šta podrazumijeva uređenje jednog takvog ambijenta domaćeg? Uređenje domaćeg ambijenta podrazumijeva prilagođavanje poslovnog ambijenta potrebama naših kompanija. Brzu i efikasnu administraciju, dobre propise, jednostavne propise koji omogućavaju našim kompanijama što jednostavnije i bolje i lakše poslovanje ovdje, što im samo po sebi omogućava svojevrsnu fleksibilnost i rast. Dakle, tu ima i državnog aparata. Naravno. Na takvo stanje, rekao bih, onda dolazi ova neka svojevrsna nadgradnja gdje je također uloga komore značajna, pokazali smo je malo prije iz izvještaja za prošlu godinu. Dakle, o takvoj privredi neko bi trebao negdje u inostranstvu da priča, da nastoji, da je poveže, da je uveže, da je dovede za pregovarački sto sa drugim kompanijama, da istražuje tržišta za nju i da pokušavamo na takav način našu privredu u stvari izvesti na svjetsku pijacu u što većem obimu. Vi već govorite tu o lobiranju i ekonomskoj diplomatiji. Tako je. U Bosni i Hercegovini nekoliko državnih organa na koje komora pledira kao svoje partnere u tom domenu jesu prije svega Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, koje je naš partnerski organ kad je u pitanju uređenja ambijenta prije svega. Tu je također Ministarstvo transporta i komunikacija koje je veoma značajno za međunarodni transport i komunikacije. Iza toga je Ministarstvo inostranih poslova koje u svojoj organizacionoj šemi ima i odsjek ekonomske diplomatije. A mi plediramo i tražimo i nastojimo da putem naših DKP-ova u svijetu se značajnije
probaju otvoriti tržišta tamo gdje te naše ambasade ili konzulati ili DKP-ovi ukupno imaju svoja sjedišta. Evo vidjeli smo rezultate za 2013. godinu. Kakvi su planovi za ovu godinu? Pa planovi za ovu godinu otprilike kada je u pitanju hodogram komore ostaju isti. Ciljevi su isti kao i za 2013. godinu. Naravno, pomenuli smo i u diskusiji ova tržišta na kojima mi želimo ostati. To je prije svega Evropska unija. Izlaskom Hrvatske iz CEFTA-e nama je ostao prostor u CEFTA-i. Rekao bih da malo snažnije mi budemo prisutni. Pored Srbije mi smo tu sad najsnažnija ekonomija. Najkonkurentnija smatrate, dobro? Nadam se da možemo značajnije biti prisutni na područjima zemalja CEFTA-e, Albanije, Crne Gore, Makedonije. Osim toga, nastojimo otvoriti neke puteve i ka Rusiji, ka njenim pojedinim tržištima. To je ogromno tržište. Da, kako mi možemo se plasirati na jednom tako velikom tržištu? Šta je nama potrebno? Jer mi smo jako malo tržište. Pa mi smo mala ekonomija i mi ne možemo Rusiju posmatrati kao veliku državu koju mi možemo i moramo osvojiti. Mi možemo u ekonomskom smislu plasirati naše područje na neka njihova regionalna tržišta i na takav način otvoriti put našim kompanijama. Nešto što je također interesantno je tržište Libije. Već 2-3 godine nakon završetka njihove krize mi pokušavamo vratiti građevinsku operativu u Libiju na poslove koje su već imali ili ih uvesti u neke nove poslove. To radimo u saradnji sa Ministarstvom spoljne trgovine i inostranih poslova, ali očekujemo da ćemo na libijskom tržištu probati i da ćemo uspjeti da otvorimo put za još neke proizvode kao što je prehrambena industrija, kao što je industrija namještaja koja je jako interesantna. I pokušavamo i dalje proširiti tržište na području zemalja Golfa. Sa Turskom već odnosi ekonomski međusobni su korektni. Mi smatramo da i u Turskoj imamo također mogućnost ne samo dobivati robe iz Turske na ovo područje, nego da ta razmjena bude dvosmjerna. Dakle, zadaća komore i u ovoj godini će biti kontinuitet. Nikad se poslovi koje mi započnemo u jednoj godini ne završavaju sa 31.12. nego se nastavljaju i u narednoj godini. Prenose se. Mi vam želimo jako mnogo uspjeha u ovoj godini i naravno hvala što ste bili moj gost. Hvala vama i hvala vam što ste omogućili da predstavimo komoru. Molim lijepo.